Zapojená Klemec. Triple na Majko. Livi, 2-1. Dječak deska broj 5, Faris Šuša, 2 bacanja, Konjic. Maksumić, 2-1. Tri pojena, Dučić. Buveta, 2-1. Verić, 2-1. Malik Klemec, 2-1.
Antonio Vivi, tripuena. Maksumić, dva pojena. Tri pojena, Libi. Clemens Malik. Odlična greška broj 11, Dučić, dva bacanja, Konjic. Verić, jedan poje. Pojena Manjko. Maksumić, dva pojena. Time out, radnički.
Clemens, 2 poena. Poena Lili. Tri poena Maljko. Lili, 2 poena. Antonio Lili, 3 poena. Ramiz Šuša, 2 poena.
3 pojena, Ramiz Šuša. Tadić, 2 pojena. To je naš Špago. Dučić, 3 pojena. Pojena Maksumić. Ne slušamo, dva pojena. Karić, 2 pojena. Tri pojena Kajević.
Hebibović, jedan poen. Greška broj 7, Hebibović, dva bacanja, Radnički. Klemens, jedan poen. Ovo je nam na novi. Tadić, dva pojena.
Vuleta, dva pojena. Vuleta, tri pojena. Pojena Gajević. Manjigo, tri pojena. Thank you.
Ramiz Šuša, 3-1. Tadić. Time out, koniec. Lukić, 2-1. Zagorska broj 3, Manjgo, do bacanja Radnički. Ramiz Šuša,
tri poena Vivi. Pena Krajević. Thank you.
Clemens, dva pojena. Dučić, tri pojena. Timeout Konjic. Clemens, dva pojena. Treća greška broj 8, Alić, dva bacanja, Radnički. Željko Tadić, dva pojena.
Time out Radnički. Dva poena Livi, lična greška broj 9, Vuleta, dodatno bacanje. Livi, jedan poen. Tadić 3-1. Thank you.
Evans, dva pojena. A jedna Liga Federacije Bosne i Hercegovine za košarkaše, Radnički Konjic 80-84.